Srdačan pozdrav i dobrodošli u novo izdanje podcasta Bura. S nama je danas Martin Mikulić, predsjednik Hrvatskog studentskog politološkog foruma. Martine, dobrodošao u podcast Bura. Dobar dan tebi, Jure, dobar dan svim vašim gledateljima. Evo, drago mi je, drago mi je da sam danas ovdje. Ti si jedan od, od uh, politologa nesvršenih mlađe generacije, ljudi mlađe generacije koji pokušavaju razumijevati ove naše političke prilike, društvene prilike u Bosni i Hercegovini. Kako ti ide zapravo sa razumijevanjem stvari? Koliko je to komplicirano jer ne samo mladima, općenito ljudima u Bosni i politički procesu su prilično komplicirani. Pa evo, kako meni ide, ne znam, to je teško kvantificirati ako bi uzeli možda najmjerodavnije neke parametre, to bi bile ocjene na fakultetu, eto onda mi je drago naglasiti da sam recimo prošlu akademsku godinu imao prosjek 5.0, da sada zapravo ovu godinu, četvrtu, prvu godinu diplomskog studija, koju nisam još uvijek završio, imam sve petice, ostalo mi još nekoliko ispita, onda nadam se da ću završiti jednako uspješno kao i prošle godine, a inače živiti u Bosni i Hercegovini i proučavati ovaj politički sustav, političke procese i proučavati politogenezu Bosne i Hercegovine, jer zapravo ono što se događalo u 90-ih, i ovaj politički sustav koji je dogovoren 1995. godine u Dejtonu, potpisan u Parizu, zapravo nije ništa došlo samo od sebe, već je tročlano predsjedništvo sabora, tada Bosanskog sabora smo imali recimo i 1910. godine, što malo tko zna. I zapravo je ta politogeneza Bosne i Hercegovine i ti politička segmentiranost i različiti društveni rastjepi su doveli do toga da za nas treba posebno dijelo krojiti, odnosno poseban, posebno dizajniran politički sustav koji se u političkoj teoriji naziva konsocijacijska demokracija. I u tom smislu proučavati ovako kompliciran sustav sa teretnom prošlošću, blaže rečeno, je ono u jednom smislu egzotika, jer svaki dan imate neke događaje, zapravo kod nas je dosadan tjedan u kojem nema zveckanja oružjem, poziva na ocepljenje, na neku mobilizaciju, na razbijanje nekakvih okova priče o nekom teroru, manjine na većinom i tako dalje. U tom smislu postoji mnošto materijala i zanimljivo je proučavati ovo, ali u onom nekom čistom ljudskom egzistencijalnom smislu živjeti u ovako neuređenom u ovako neuređenoj državi i društvu koje ima uh, strašno nisku razinu političke kulture, onda s te strane nije ni malo ugodno, niti je zavodno danas uopćen, to biti student u Bosni i Hercegovini i živjeti u Bosni i Hercegovini i boriti se za vlastitu egzistenciju. E, što zapravo rade politolozi? Gdje su zaposleni tvoji kolege starijih godina koji su, jel, koji su već završili studij? Gdje su oni zaposleni danas? Jesu li oni postali političar ili rade nešto drugo? E, političar može biti svatko neovisno. Struci to znamo. Politolozi što rade, politolozi su zapravo oni stručnjaci koji su, koji proučavaju političke procese i koji su o, koji su školovani o, u toj političkoj znanosti. E sada, gdje je većina ljudi koje ja poznajem, koji su završili studij politologije gdje rade? Evo, mogu reći u jednu ruku, nažalost, da ih većina radi u medijima, odnosno u privatnim medijima i u tom smislu da da se postavlja pitanje zašto pet godina studiraju politologiju, kada na kraju recimo završe u potpuno u potpunoj drugoj struci. Ono što ja mislim da bi politolozi, to je tamo gdje bi im trebalo biti mjesto, u ovome društvu su, dakle, institucije vlasti, različite ra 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 organizacije, think tankovi i zapravo sve sfere uh, društva u kojemu, sve sfere upravljanja ovim društvom, dakle, nekakve javne pozicije na kojima bi politolozi i tekako mogli doprinijeti razvoj ovoga društva, međutim, U praksi to se ne događa zato što se o, na teritoriju cijele Bosne i Hercegovine zapravo znanje toliko i nevrednuje, pa čak o, ni čisto normativno je diplomet. Imamo primjer o, Martine Mlinarević koja zapravo je protuzakon, to je imena ona na poziciju veleposlanice, iako nema o, završen fakultet, a recimo postoji čitav niz diplomiranih politologa koji se školovali za tu oblast, koji znaju što je diplomacija, koji znaju e, pogotovo u današnjem smislu diplomacije koja je znatno izmenjena u prethodnom stoljeću, što bi diplomati trebali raditi, kako bi trebali najbolje zastupati interese svoje zemlje, ali e, iz mog iskustva mislim da su tu politolozi podzastupljeni i općento u nekom smislu društvene valorizacije, odnosno koliko društvo vrednuje i cijeni politologije, mislim da i to nije na zadovoljavajućoj razini, iako je i to dvosmjerna ulica, jer bi se sami politolozi trebali nametati uh, u tu javnu sferu, u javni diskurs na različite načine i prvi mi bi trebali dokazati da smo mi sposobni za te stvari, ali naravno sa druge strane su i društvo i užen smislu i institucije i političke stranke koje bi trebali to prepoznati na pravi način. Politika je nekako percipirana kao jedno prljavo zanimanje, kao jedno nečasno zanimanje. E, nećete pitati zbog čega je to tako, jer je očigledno zbog čega je. Međutim, e, spriječava li to, recimo, tvoju generaciju da razmišlja o tomu da sutra postanu političari bez obzira na to što studiraju i u kranju liniji kakva, je tvoje, kakva je tvoja ambicija u tom pogledu Bili možda sutra ti ušao u u aktivnu politiku. Aktivno o, u politiku. Ovako što se tiče neke mlađe populacije, meni je općento, kad čujem riječ mladi, onda stvarno mi se digne na kosa na glavi, jer me zanima ko su ti mladi, šta su oni, šta oni rade i ne sviđaju im se interpretacije po kojima bi mladi, samo zato što su mladi, ne znamo ništa dalje o njima ni... ni ni kakvi su karakter, ni koji imaju veštine koja znanja. To kad veština, se kaže, to znanja, se misli da, da, da je riječ o ljudima, ne nužno po godinama, nego e, ljudi koji bi donijeli neku novu ideju, neku novu energiju. Donijeli u bi neku promjenu. E sada postavlja se pitanje bil ta promjena je bila pozitivna ili negativna i to je veliko pitanje. E, postoji e, velik dio mladih ljudi koji što svere, je što se tiče političke sfere potpuno apatičan i ti ljudi se mogu svrstati u parohijalnu političku kulturu koju zapravo žive u Bosni i Hercegovini, nemaju pojma o političkom sustavu u Bosni i Hercegovini, niti prate političke procese, niti ih zanima. U jednu ruku mogu razumjeti zato što je e, politički sustav kompliciran, e, zaista kompliciran, ali barem bi svatko trebao znati neke osnove političkog sustava, kako stvari funkcioniraju i da bismo na taj način mogli dostići neki ideal participativne političke kulture u kojem građanu prate procese i sudjelju, direktno sudjeluju uh, u donošenju javnih politika, u kreiranju javnog mjenja i tako dalje. Znači, to je jedna skupina ljudi koja je u političkom smislu potpuno neupotrebljiva. I zato je danas biti političar u Bosni i Hercegovini iznimno unosno, uh, veliki su unosi, a minimalan je rad koji trebate postići da biste bili neki kao uvjetno rečeno uspješan političar zato što nemate zahtjevnu javnost da nema Gotovo odgovornosti prema javnosti nema, nema potrebe biti odgovorni ako nemate političku odgovornost i ako ne morate strahovati kakav će biti vaš mandat da biste osvojili povjerenje birača u idućem izbornom ciklusu onda zapravo su vama ruke razriješene vi možete raditi što ćete. i onda postoji druga skupina ljudi koja je, putom smisla tako ste nekako formulirali pitanje koja je potpuno uh, bezkrupno znak koja zapravo radi Nije važno ko upotrebljava sva sredstva, samo da se domogne određeni pozicija i to je pomen jedna rak rana našeg društva i mladi ljudi općenito, ono što se kaže nakačiti se na državni proračun, doći na neko radno mjesto, to je sama ta sintagma radno mjesto, mi je nekako bizarno, jer to, evo, evo, kao, ovo je meni radno mjesto, ja ću doći, sjedit na stolici, a to sada ako ja tamo išta rad, ko li biti učinkovit, kakav će biti moj doprinos tom nekom javnom poduzeću, tako dalje, to je potpuno irrelevantno. Tako da danas imate mnoštvo mladih ljudi kojima je to domet i kada Odnosno dođu... konačan cilj. To je neki konačan cilj, do tog cilja se dolazi na različite načine, to manje više uh, svi znamo i onda kad se dosegne taj cilj, onda se ta... A neka, neke naše životne želje i ambicije tu stanu što je za mene i u intelektualnom i svakom drugom ljudskom smislu i sa moralnog gledišta to je potpuno, potpuno potpuni promašaj zapravo. I onda je zadnji dio vašeg pitanja bili se ja aktivno uključio u politiku, pa je o ja rekao sam već malo prije, ja sam na prvoj godini diplomskog studija odnosno na četvrtoj godini studija politologije tako da Zasad imamo ove neke predsjednik sam toga Hrvatskog svjenskog politološkog foruma i za sad uopće ni ne razmišljam o aktivnom uključivanju u politiku. Dakle, ja sam još uvijek student, promatram stvari iz ove neke i, i studentske perspektive i dijelujem u nekom van institucionalnom sektoru, u tom nevladnom sektoru i u tom smislu ja ću na to biti fokusiran još dvije godine, to je godinu dana dok ne završim studij, godinu, godinu i pol dana, Kasnije šta će biti, ne znam, ali ono što znam da ću ja jednako kao što sam radio do sad, da moja neka želja i neki poriv, prije svega poriv neka potreba uh, društvenoga doprinosa, da, da budem koristan svojoj zajednici, da pomognem uh, svojim znanjima, svojim vještinama, svojim sposobnostima, da pomognem celokupnoj društvenoj zajednici, ta, ta potreba sigurno neće nedostajati, a dalje možda neke stvari neće obisiti o meni, vidjet ćemo. Idemo malo se još samo vratiti na ovu skupinu koja je skroz pasivna. Dakle to nije samo riječ o, o studentima, dakle ima kroz sve generacije. Ja mislim da se proteže jedna takva skupina ljudi, pa evo i ovi recimo od 30 do 45 godina uh koji se sad upravo suočavaju sa možda prvim političkim problemom u svom životu jer im se tiče djece i obrazovanja dakle načina na koji, na koji je organizirana nastava. Sada imamo skupinu ljudi, veliku skupinu ljudi, koja bi željela utjecati na vlast da se ta neka pravila modificiraju, prilagode, da se isprave nekakve nelogičnosti. Međutim, oni sad kad su krenuli to rad, pokazalo se da, da apsolutno ne znaju na koga treba utjecati, na koji način vršiti neki pritisak, što zapravo tu treba uraditi. I, dakle, trideseta godina te njihove pasivnosti sada je došlo na naprata. To je riječ i dalje o vrlo dobrim ljudima, ljudima sa ispravnim namjerama, ali pošto, je, pošto im je nekako politika i sav taj svijet, ne sviđa im se i onda se oni skroz isključili, distancirali od toga. što misliš, kako bi, se moglo to ipak promijeniti? Odnosno, je li uopće moguće e, mijenjati stav tih ljudi, mijenjati njihov interes? Ja mislim da sada, pošto su se počeli, za, pošto su im djeca u pitanju, e, da je to zapravo jedan od mogućih načina kako da ljudi uopće se zainteresiraju za to tko donosi odluke, u čije ime, na koji način, kakvi su rezultati tih odluka i kako ih mi kao građani možemo mijenjati. Uf, Počet ću malo iz širega konteksta. E, Njemačko-britanski sociolog Ralf Darendorf je rekao da bi promijenili ustav treba vam šest mjeseci da se napravi ta neka tranzicija. Da biste ste promijenili funkcioniranje ekonomskog sustava treba vam šest godina. A da biste izgradili zadovoljavajuću razinu političke kulture treba vam 60 godina što je iznimno veliko razdoblje. Pogotovo ako uzmemo u obzir kontekst nas, društva u Bosni i Hercegovini, da prije ovo detonske Bosne i Hercegovine, koja je naime demokratska, nismo imali iskustva življenja u demokratskim sustavima i samim time mi debelo zaostajemo za nekim etabliranim demokracijama koje su zapravo nastale dugotrajnom evolucijom, koje Neke zemlje su imale ustav još u 12. 13. stoljeću, mi smo tek evo, prije 25 godina dobili ustav. Tako da u tom smislu ta politička kultura se i ne može izgraditi nego aktivnim uključivanjem što većeg broja građana. Ne moraju to biti politički procesi, ali moraju biti neki društveni, dakle neke stvari koje se tiču cijeloga društva. I što se tiče toga neadekvatne razine poznavanja političkog sustava, roditelji ne znaju kome se obratiti, smatram da se i ne može učiti drugačije nego na greškama. Tako da, iako možda su u ovom trenutku promašlja adresu ili možda način pristupanja tome problemu, iz svega toga svi mi možemo izvlačiti povuke neke kako bismo u budućnosti bili, kako bismo u budućnosti neke stvari radili ispravnije. Ne može biti... Uh, Is, oprosti, lak... samo ću ovaj, se... Najveći problem što se mene tiče u svemu tome iz moje perspektive je ta, upravo to što većina građana e, smatra da i se te politika i općenito te neke stvari da i se ne tiču i da im ne utječu na život. A upravo i se tiču i kako im utječu na život, to je najveća da koje ljudi inače imaju i o politici i o nekom društvenom angažmanu i općenito nekim društvenim procesima jer misle da i se ne tiče, a u stvari im zapravo svakodnevno utiče i na njihov život i na egzistenciju i na uvjete života i na kvalitetu pružane javne usluga i tako dalje. Zapravo na sve, ali nekako se mora krenuti. S jedne strane meni je zapravo drago što se evo baremu u Hercegovini događa ovo što se događa oko nastave, oko roditelja, jer mislim da bi to mogla biti neka klica zametak neke nove, odnosno uključivanja uopće u politiku, u razmišljanje o politici. Recimo Mi danas imamo ljude koji su i u izvršnoj, i u zakonodavnoj vlasti istovremeno. Dakle, to je prosto neverovatno. To su neki paradoks. Prosto neverovatno. I imamo čak ljude, evo sada kad je, kad je ovo bilo u HBŽ-u sa isključivanjem iz HDZ ovih nekoliko zastupnika, da. pa onda vidim da je čovjek ministar u vladi, da je zastupnik u Skupštini i k tomu još i zaslaniku Domu naroda. Pa to su neki... Ok, što je zastupnik u Skupštini i zaslanik u Domu da, naroda, to tako je funkcionira, tako funkcionira, to je tako postavljeno. I još je ovaj ministar u vladi. To je, to je... Malo, ovo što se tiče, mislim, kršenja, da na neki način kršenja toga uh, aksijoma aksioma današnjeg trodijebe vlasti, znači to je ono što čini demokraciju, ta podjela vlasti, to je, to je zaista bizarno. A pogotovo to je na razini Županije, imali smo takav slučaj i na državnoj razini, to je, to je po, po svim demokratskim standardima, to je neprihvatljivo. A to je i sad i, u, i na federalnoj razini i tako dalje. Uh, e, cijelo ovo ljeto bilo je slabo nešto politike, bilo je to tanko, uh, e, političari su se bili umirili dok su malo obavili more, ovo ono, i onda sad kad su se vratili, odjednom, toliko događaja u tako kratko vremena, e, ja sam baš bio malo ono oduševljen, jer ja volim kad, kad ima dosta političkih dobiđa. To događaja. je ta egzotika koju se vam <laughs> to, ja spominjam. To, bili to su čak egzotika. i sadržajni. Obično u nas politika je, uh, nije obično, ali često lišena sadržaja nekog. Nego je onako više na Galaman. politikanskoj nekoj razini. Da, ali ovaj put je i bilo nekih značajnih događaja. Činim se da smo mogli kazati da je sve počelo uh, s obilježavanjem oluje sa dolaskom srpskog predstavnika u Knin, odlazkom hrvatskih predstavnika u Grubore i tako dalje. I da je se počelo tad pričati o nekakvoj srpsko-hrvatskoj pomjerbi, pa onda, nakon nekog vremena, osvane nam Dodik u Zagrebu. Kako ste ti te događaje vidio? Pa po meni je taj događaj Dodikov posjet Zagrebu je bio zapravo potvrda dva pozitivna procesa. Prvi je proces ovaj koji ste sami rekli ta neka famozna hrvatsko-srpska pomirba, to je možda krupna sintagma i to je krupno tako reći, jer se moglo osjetiti Ali tako i prilikom oluje i prilikom uh, grubora da je to sve malo nekako u grču. Ali ja mislim da se od nečega treba početi i mislim da je to pozitivan proces, jer bez obzira što se događalo 90. godina, to trebamo znati, to nikako ne smijemo zaboraviti. Uh, međutim, smatram da trebamo nastaviti živi dalje i pogotovo danas je potrebna suradnja svih nas u regiji kako bi konačnici, ako ništa imali stabilne odnose, barem, tolik, barem tek toliko da ne ratujemo i da nemamo nekih tenzija i u tom smislu to je pozitivan proces i u tom svijetu se može gledati ovaj dodikov posjet Zagrebu. A druga stvar je što je po meni taj posjet, znači konačna, konačni neki pečat potvrda zrelosti čelnika Republike Hrvatske po pitanju Hrvata u Bosni i Hercegovini. I općento, da je to... ja bih rekao, i općento Bosni i Hercegovine. Općento Bosni i Hercegovine, ali evo, budući ovaj, prvenstveno iz, iz perspektive BH Hrvata, I to pogotovo u simboličkom smislu je to značajno zato što premijer Plenković dolazi sa desnog spektra, predsjednik Milanovića sa lijevog spektra i kad oni imaju ujedinjen onako baš državnički i na kraju krajeva strateški, strateško premišljanje o Bosni i zajednički stav koji je potpuno realan i razuman, onda to treba pozdraviti. I ono, međutim, i ti pozitivni procesi su izazovali neke negativne reakcije, što je na neki način uobičajeno za ovaj prostor. I nije mi jasno zašto se, recimo, neki sastanci dva naroda a priori u nekom trećem narodu doživljava kao, kao neki izrazne prijateljstva, kao neki planovi, kao neki zli planovi se kuju, o, o ne znam, nija, o uništavanju nekih naroda, dovodi se do stanja psihoze u javnom diskursu, neki ratni narativ se uvodi i jedna potpuno neprimjerena retorika i neka potpuno, po meni, umjetna dimenzija se dodaje tim događajima, što je, po meni, dok je ovaj susret jedan znak zrelosti, po meni su ovi odgovori i tako niska rezina diskursa znak jedne nezrelosti, prije svega, i, i, i očito znak da još dugo u, u ovome prostoru nećemo imati mirne stada i nekakve minus. nemoći. E, dakle, kad promatramo razvoj ove političke pozicije Hrvata u Bosni i Hercegovini, onda ćemo vidjeti da zapravo u svaki put kad su hrvatskom narodu oduzimana politička prava, e, svaki put je tu zapravo postala ako ništa prešudna potpora iz Zagreba. E, dugo godina Zagreb je bio potpuno nezainteresiran za bilo što što se događa u Bosni i Hercegovini. Nekako su i u Hrvati, u Bosni i Hercegovini polu neprijateljski oslikavani u zagrebačkoj javnosti, u medijima, u političkom životu. E, mislim da u Sarajevu znaju da osvjetljavanje e, situacije, dakle, ako Zagreb baci svjetlo na Bosnu i Hercegovinu, da se ova njihova priča onda ruši, o, priča nametanja komšića, dokidanja konstitutivnosti, uzurpiranja doma naroda i sva ta, sav taj spektar događaja koji, koji oni pokušavaju stvariti. E, zbog toga mislim da je takva bila reakcija, jer nije ona nije mogla biti drugačija. E, Dodik je došao u Zagreb kod, i kod Milanovića i kod Plenkovića i zapravo što oni su rekli, država triju konstitutivnih naroda i zapravo to je to. Ništa oni nisu rekli spektakularno ni novo, ali je važno da su da je rečeno to u Zagrebu i kod lijevog Milanovića naravno, i kod desnog Plenkovića. I to ono što ja kažem, dakle, sadržaj koji je izrečen od, od sudionika tih sastanaka, nakon tih sastanaka je potpuno racionalan, razuman i nema apsolutno ništa sporno. I sad to je po meni kriva reakcija koja je dolazila zato što se a priori sudi o nečem. Ne možete vi predviđati budućnost i, i neke negativne etikete stavljati na, na, na račun tih ljudi i dovoditi neki sastanak u, nego, u negativnu konotaciju prije nego što je išta sporno rečeno. I dobro je da ništa sporno nije rečeno i ne da nije rečeno ništa sporno, nego je rečeno puno krupnih istina pogotovo predsjednik Milanović je rekao puno krupnih istina. Uh... Ajde, zamisli da je na Milanovićevo mjestu bila Kolinda Gravar kitarović Ja mislim da se ovo uopće ne bi moglo dogoditi. Onda bi se to svodilo na neku stranačku priču i reklo bi da ona radi po diktatu Dragana Čovića, da su Hrvati samo HDZ-ovci i da je to neki ko nije u HDZ-u nije Hrvat i takav narativ bi se puštao što je potpuno besmislen svakako, sve i da su se sastali sa Kolindom, ali je u ovom slučaju neupotrebljiv, budući da je preznik Republike Zoran Milanović. Ali meni je najbizarniji bio naslov jednog medija iz Republike Hrvatske koji nije ne zaslužuje da ga spomenem, a glasio je ovako, Zagreb opet pogorša odnose sa Sarajevo. Kao da je Zagreb taj koji oduzima ustavno zajamčena prava i dogovorena prava i dogovorena pravila igre iz Dejtona, kao da je kao da nije to Sarajevo isto tri puta nametalo hrvatskog predstavnika u predsjedništvo, dva puta nametalo izbornu gazilo na brutalan način izbornu volju kod formiranja vlade alijanse, potom i platforme i kao da, da, su, da je Zagreb taj koji krši međunarodno pravo, a upravo Sarajevo, odnosno bošnjačke političke elite, kršenjem Ustava BiH, to s tim nametanjem i preglasavanjem, nametanjem predstavnika, krše Ustav BiH, s obzirom da je Ustav BiH aneks 4 Dejtonskog sporazuma, samim time krše i Dejtonski sporazum, a time i međunarodno pravo. Jedan takav naslov, proizvesti jednu takvu konstrukciju je zapravo bizarno i duboko neutemeljeno. A, već neko vrijeme u Hrvatskoj postoji konsenzus, mislim, i lijevih i desnih Uh, i o Bosni i Hercegovini i o položaju Hrvata u njoj. Jako puno su SDP-ovi eurozastupnici doprinijeli da se usvoje neke rezolucije o Bosni i Hercegovini koje se tiču federalizma. Uh, sada dolazko Milanovića to je ponovo potvrđeno, ali ostalo je nekoliko još nekih glasova koji pokušavaju taj konsenzus, konsenzus narušiti, recimo poput Stjepana Mesića, notornog Mesića koji je za, za vrijeme susreta Dodika sa Plenkovićem i Milanovićem u Srbiji govorio kako su Srbi iz Hrvatske najveće žrtve rata, onda je nakon nekoliko dana kazao da se nije trebalo sa, sa Dodikom susretati zbog ovog, zbog onog. Dakle, skroz jedan, jedan, jedan šizofrena njegova izjava, njegove izjave, niz njegovih izjava. Ali mislim da, da, je, da su takvi glasovi na izdisaju. Mislim da je u Hrvatskoj stvoren jedan čvrst konsenzus o Bosni i Hercegovini kao državi tri u svemu jednakopravnih naroda sa euroatlantskom perspektivom. Ono što je u jednu ruku nevjerojatno a je to što ste vi mogli, recimo, prije toga susreta i nakon toga susreta, vi ste točno mogli predvidjeti kojih, evo, recimo, tri, četiri glasa iz Republike Hrvatske će biti pozvan u koje medije u Bosni i Hercegovini i koji će biti njihov narativ. Dakle, to je jedna stalna, konzistentna matrica kad, kada dolaze neki pozitivni glasovi iz Republike Hrvatske koji su u potpunosti u skladu i sa dejtonskim sporazumom, i sa ustavom BiH, onda uvijek imate te, ja ne znam kako ih se može drugačije nazbati nego korisne idiote, koji su u Republici Hrvatskoj, u samnoj Republici Hrvatskoj, potpuno relevantni. Dakle, potpuno relevantni ljudi, koji, vjerojatno, iz nekih interesnih razloga, o tome možemo samo špekulirati, ali ja mislim na kraju kreva, uh, u jednom takvom narativu vide svoj izazak iz anonimnosti i dobivanja na nekoj važnosti. A u biti, A, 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 ti i mediji koji pozivaju i oni sami zapravo a, stvaraju neki narativ koji, koji je potpuno irrelevantan prije svega a, beskoristan i neupotrebljiv izvan točno određenog i specifičnog kruga ljudi i oni te narative ovaj, plasiraju kontinuirano kroz medije, ali mislim da se na to niti treba osvrtati jer, kažem, to su potpuno irrelevantni ljudi koji nemaju apsolutno nikakvog značaja. Ajmo, idemo staviti malo ove stvari sve u kontekst. Dakle ta posla se dogodila uh, u ovome nekom razdoblju kad bi se trebali Čović i Izetbegović do dogovoriti oko izbornog zakona, barem su takav sporazum potpisali, pa je onda Uh, isti taj dan, jel, dok je ovo bilo u Zagrebu, u, u BiH su njih dvojica sjeli, Izad Begović i Čović, i nakon sastanka je Izad Begović rekao ni razgovarati, nećemo dalje o izmenama izbornog zakona, dok se ne imenuje nova vlada federacije. Ja sam to shvatio kao samo još jedan izgovor za odugovlačenje o, o toj temi. Uh, kako ti sve to vidiš, kako si ti to sve posložio u nekakav kontekst. Aha, mislim da je Bakir Izetbegović izjavom da neće biti novih pregovora ako ne dođe do formiranja federalne vlade zapravo odustao od mostarskog sporazuma koji je potpisani među i zapravo pred međunarodnim sponzorima, znamo da su oni zapravo ključan politički akter u Bosni i Hercegovini. Mislim da on tu zapravo provodi jednu konzistentnu politiku jer njemu zapravo nije u interesu ni Dejtonska bosta i Hercegovina ni konstitutivnost, odnosno jednakopravnost konstitutivnih naroda kao vrhovno načelo ustava i ako smo išta mogli saznati iz ovih njegovih izjava, to je da on poštuje tradiciju, možemo biti ironični pa reći da on zapravo nastavlja obiteljsku tradiciju potpisivanja nekih političkih sporazuma da bi potom onda na kraju kreovanja to u radiju i 2013. godine kada je bio sporazum u Briselu da jedan narod neće drugom narodu nametati predstavnike, znamo da je kasnije bilo drugačije i onda je se još u ovome prethodnom periodu istaknuo izjavama o nekakvom navodnom teroru manjine uh, nad većinom i razbijanju okova i kako će uh, se na općim izborima 2022. godine slučaj Komš spušti, spusti na niže razine, što je protustavna izjava i protudejtonska izjava. I zapravo to je retorika koja on zapravo krši međunarodno pravo. I između ostalog je pri tome sve mu on priznao da je i tekako povezan sa instalacijom Komšća i otvoreno najavio da će dalje nastaviti kršiti Ustav Bosne i Hercegovine i zapravo je to jedna konstanta politike SDA. Ja ću, mogu iskoristiti ovu priliku da podsjetim na osnivačku programsku deklaraciju SDA u kojem su oni rekli doslovno ovako ili je približno ovako bilo definirajući demokraciju ne kao vladu e, većine nego kao vladu zakona mi hoćemo da izrazimo privrženost e, načelu e, ravnopravnih velikih i malih naroda i odbacujemo čvrsto odbacujemo svaki vid majorizacije I to je bila programska deklaracija SDA 1990. godine u kontekstu položaja BiH muslimana u, u, u sfrj Dakle, SDA se u biti skraćeno vodi nekim obrazcom koji se može svesti na to ako smo većina, onda, to je ovako zapravo, ako smo manjina, onda hoćemo ravnopravnost i ta konstitucija postoji, ako smo manjina, onda nikakva kolektivna prava ne postoji. To je onda teror, to nećemo. I to zapravo danas možemo najbolje vidjeti na primjeru lokalnih sredina u Bosni i Hercegovini koje su sve organizirane na građanskom načelu, dakle to ono što se bore na državnoj razini, građansko načelo, jedino u Mostaru gdje su bošnjaci demografska manjina, e onda tu ćemo organizirati lokalnu razinu praktički kao dvodobni parlament i tu ćemo implementirati mnoge obrazce zaštite e, interesa konstitutivnih naroda. E, eto tu zapravo to najbolje oslikava... Uh, licemjerje politike SDA i to je zapravo jedan veliki poraz za Bosnu i Hercegovinu kao moguću zemlju tri konstitivna naroda, jer ako uh, vodeća stranka, najbrojčano najveće populacije, uh, ne želi tako živjeti, onda je to zapravo i odustajanje od Dejtona i rasturanje Bosne i Hercegovine i zapravo odbacivanje svake mogućnosti da bi se u budućnosti stanja moglo popraviti. Ali SDA je imala cijelo vrijeme, imala je da barem 25 godina je bila ohrabrivana od međunarodnog faktora da ide u smjeru u kojem ide. Danas je se došlo do, ja bih rekao, do zida da i međunarodni faktor je shvatio da o te priče više nema ništa, da o tih nastojanja nema ništa, da su, da je instaliranje fenomena Komšić, evo sada, posebno ovaj zadnji put, da je zaista dovelo u pitanje budućnost Bosne i Hercegovine kao države. Stvarno, Bosna i Hercegovina mislim da skoro svakim danom se potvrđuje kao jedna propala država u kojoj ništa živo ne funkcionira. Gdje god se zagrebe, izbija korupcija, izbija nepotizam, izbijaju ružne stvari, nesposobnost. I mislim da međunarodni faktor je to primijetio, malo su se promijenile međunarodne okolnosti oko Bosne i Hercegovine I sada mi se čini da je ostao Bakir Izetbegović i ljudi oko njega jedini koji to još nisu shvatili. Nego, jer osjećaju da im se ljulja malo pozicija, da zbog toga postaju e, sve agresivniji. Recimo, iz usta dužnostnika SDA ranijih godina nije se moglo čuti tako eksplicitne stvari poput terora manjine nad većinom, poput razbijanja okova, posebno da će oni priznati da oni razumiju što je fenomen Komšić. Oni su cijelo vrijeme nekako to bili govorili, pa postoji četvrti stup, to su građani. To je do dan Izetbeković govorio. Postoji četvrti stup u Bosni i Hercegovini, tri kon konstitutivna naroda i nekakvi kao imaginarna zajednica građana. Kao da ja nisam građan. Ja sam građan Bosni i Hercegovine i u ovom slučaju hrvatski nacionalnost. Naravno. A, kako ide vrijeme, on postoji agresivni. Međutim, me, ogromna je odgovornost u cijeloj priči i međunarodnog faktora, ali ja isto tako mislim i hrvatske politike, koja nije dovoljno uh, jasno uspjela artikulirati problem koji mi nazivamo hrvatskim pitanjem. Uf, puno si toga sada rekao, to sada bi se moglo 15 minuta komentirati. Što se tiče međunarne zajednice, njihova ponašanja u Bosni i Hercegovini, jednostavno ja mislim da, da je tako vrijeme došlo da bi slijepac progledao. Dakle, 2006. godine vi ste mogli možda imati neku iluziju uh, ako ste došli iz neke zapadne zemlje, vi ste mogli imati možda neku iluziju o, o, o multikulturalnoj zemlji, o izgradnji možda neke uh, neke bosanske nacije koja bi bila iznad ovih sadašnjih... Kao o, neke nadnacije. Nadnacije, vi ste mogli imati takve iluzije. Čak možda i 2010. ste mogli imati takve iluzije. Međutim, nakon 2016. i nakon i vlade platforme na kraj krajeva, a pogotovo, to je 2018. Uh, nakon onako agresivne, uh, radikalne, kroatofobne kampanje u kojem se predsjednici susjedne države poziva na silovanja jednog političkog aktera u Bosni i Hercegovini za propoziv na ubojstvo i općenito ta retorika i mislim da je dovela do toga, to sam nedavno rekao, da se to političko, medijsko, čak i kulturno Sarajevo s potpornim pravom može značkao kao total tarna tvornica mržnje i laži. I mislim da je ta bošnjačka politička elita usprezi sa tim medijskim Sarajevom, da su oni stvorili jedan određeni perpetu mobile, jedan krug u kojem jedni druge, uh, i druge hrane i tjeraju dalje većinskim nacionalizmom prije svega, uh, radikalizmom, uh, protustavni retorika i zapravo svi mogući vrsta i zabluda i neutemeljenih konstrukcija i zapravo nebrojene laži. A i, i svega toga zapravo i, i sijava se i mržnja i, i, i različite stvari i oni se ne mogu zaustaviti. Meni to tako izgleda da da se ne mogu zaustaviti, da su toliko nezreli da se ne mogu izdići iznad toga e, primitivizma i iznad toga poriva za dominacijom. Jer ta hegemonija e, može se provoditi određeno vrijeme, ali to ima ograničen rok trajanja, pogotovo u više nacionalne državi ako stvari nisu poslužene kako treba. Ako stvari ne funkcioniraju na pravim temeljima onako kako bi trebalo da mora doći do rušavanja jedna diktatura poput SFRJ Jugoslavije se raspala nakon 45 godina, iako je dugo održavana silom i ove nacionalne tenzije i pitanja su bila sustavno potiskivana. I ako vi imate sada već 25 godina nereda i zapravo nije se ni dala šansa pomeni dejtonskoj strukturi i dejtonskom ustrojstvu, to je takozvanoj luđačkoj košulji, iako na to pomeni nije, nije joj se dala šansa ni u ovome normativnom smislu, jer je dejton duboko izmijenjen i zapravo ovo danas više nije ono što je dogovoreno prvo vočetonskim sporazumom pa dejtonskim sporazumom. I u smislu ponašanja političke elita, upravo su nakon rata političke elite trebale biti te koje će premostiti razlike koje su bile prisutne među običnim pukom i to je pionir i osnivač glavni teoretičar konsocijalske demokracije, povodom toga osmislio Arend Leibhar, osmislio je koncept politike akomodacije. I jedna od ključnih stvari te politike akomodacije koje bi trebale provoditi političke elite u podjeljenom društvu je zapravo suglasnost o nesuglasnosti. Dakle, sve te ideološke, nacionalne, vjerske, jezične razlike, neka osjetljiva pitanja koja imate, trebala bi se prije svega prihvatiti. Znači, to je realnost, prihvatiti realnost i da se te stvari ne trebaju mijenjati. Jer to je realnost i vi silom to ne možete promijeniti. Dakle, neka vrsta pragmatične politike i vi biste na taj način mogli možda stvoriti uh, neku funkcionalnu državnu zajednicu koju bi svatko osjećao svojom. Međutim, uh, kršenjem ustava, nametanjem predstavnika, preglasavanjem, otimačinom, pljačkom, politikom zgađivanja drugoga, politikom znači, smišanja različiti konstrukcija m, prema kojem vi potpuno sotonizirate, dehumanizirate drugi narod, drugi konstitivni narod, onda je jasno da stvari ne funkcioniraju na na pravi način, to se mora kad tad urušiti. Svaka više nacionalna zajednica koja nije imala rješeno nacionalno pitanje se kad tad raspala. I jednaka stvar će dogoditi sa Bosnom i Hercegovinom i u politologiji imate koncept failed state-a, odnosno propale države. I Bosna i Hercegovina je gotovo s punim pravom, možemo reći, propala država. Recimo imali ste ovo ljeto da je proračun zemlje za tekuću godinu donesen u sedmom mjesecu. Dakle, to je proračun za tu godinu. Imate situaciju recimo dakle, Field state se događa kada država više gotovo nije u stanju isporučivati javne usluge. To smo vidjeli da se dogodilo prilikom ove korona krize, a inače građani Bosne i Hercegovine gotovo nikako nisu uh, zadovoljni javnim uslugama. Потом uh, erozija i gubitak autoriteta institucija, uh, legitimitet institucija, znači predsjedništvo Bosne i Hercegovine, dakle imate jedno tijelo koje je popunjeno na protustava način. I to samo tijelo, ta institucija je zapravo simbol kršenja ustava vrhovnog pravnog akta te zemlje. Dakle, to samo po sebi je nezamislivo. To ne može funkcionirati. Potom još jedan element failed state taj je kada neka zemlja, odnosno država, recimo ne može više jednako pravno sudjelovati, recimo u nekim međunarodnim organizacijama, u odnosu sa drugim državama, ne može više imati interakciju. A znamo, činim se prije godinu ili dvije, da je Bosna i Hercegovina nije poslala svoje predstavnike u parlamentarnu skupštinu vijeća Europe zato što se nisu mogle neke stvari dogovoriti. Imate situaciju nakon prošlih općih izbora, dakle 2018. godine, da parlamentarna skupština godinu i pol, dakle godinu i pol parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine zakonodavno tijelo nije donijelo ni jedan zakon. Kako će ta država funkcionirati? Dakle, jedino što su donosili su odluke o privremenom financiranju, sad su donijeli ovaj proračun u sedmom mjesecu, dakle imate gotovo sve zadovoljene elemente propale države, dakle Bosna i Hercegovina je danas propala država, jedino što se može argumentirati danas da Bosna i Hercegovina nema od elemenata propale države je monopol, monopol nad legitimnom uporabom fizičke sile. Iako i tu znamo da, je, da su mupovi, da su spušteni na razinu Županija u Federaciji, u Republiki Srpskoj, znači i tu su nadležnosti podijeljene, tako da bi se zapravo uh, u nekoj interpretaciji moglo reći da Bosna i Hercegovina danas u ovom trenutku zadovoljava sve elemente propale države i da je propala država. I još ostalo mi je na kraju ponašanje hrvatske političke elite. Mislim, evo, samo ako uzmemo ovaj posljednji neki period, a to je zapravo po meni, uh, možda je grubo reći konstanta, ali postoji to je već znači nešto što, što se odvija godinama. Dakle, hrvatska politička elita u mnogim situacijama, neću reći u svim situacijama i neću reći svi politički predstavnici, neću generalizirati, ali dobar dio u dobrom dijelu situacija u, u, u jednom dugom vremenskom periodu se pokazala posve troma, a, ni nimalo asertivna i koja nije u stanju uh, izraziti čvrste, jasne stavove i to koherentno prezentirati javnosti. Samo danas kad pogledate 2020. godina, na prste jedne ruke možete nabrojati uh, uh, pripadnike vrha te neke hrvatske političke elite koja svoje političke stavove iznosi u, na društvenim mrežama, što je danas neki standard. Ili imate, recimo ako ćemo govoriti o aktivnosti parlamentaraca, hrvatskih parlamentaraca, Či riječ parlament, sama riječ parlament dolazi od latinskog glagola parlare, što znači govoriti. Ako niste dobar govornik, ako ne govorite gotovo nikako, ili ako ne govorite dovoljno, ili ako ne zastupate adekvatno interese naroda kojega naime zastupate, onda vi niste za parlamenta, onda nemojte biti u parlamentu. Ali tu možemo napraviti paralelu s onim danas što ljudi se žele nakačiti na državni proračun, time se zadovolje i to je to. Dakle, ako ste izabrani u parlamentu, narod vam je dao u povjerenju, sve u redu, ali ako vi ne zastupate taj narod, ako vi u parlamentu ne govorite, to je jedan veliki paradoks. Dakle, pavite se politikom, a ne izražavate političke stavove i ušli ste u parlament, dakle, u, u, u neko tijelo, instituciju govorenja, izražavanja, artikuliranja određenih stavova, a ne govorite. Ti si ovdje nabrojao ono, Dosta toga. Ja mislim da je barem početak rješavanja svih tih problema zapravo u donošenju novog izbornog zakona. To mislim zato što sa sadašnjim ovakvim izbornim zakonom koji je opterećen i presudama Ustavnog suda, BiH i Evropskog suda za ljudska prava i srazbura, Dakle, pun je rupa, neki dijelovi tog izbornog zakona su doslovno poništeni, Ustavni sud je doslovno neke stavke pobrisao, recimo koje se tiču popunjavanja Federalnog doma naroda. Jel se mogu tu nadovezati? Može... Ustavni sud je rekao doslovno da te odredbe, pojedine odredbe izbornog zakona nisu u skladu sa člankom 1 stavak 2 Ustava Bosne i Hercegovine. A taj članak 1 stavak 2 glasi Bosna i Hercegovina je demokratska zemlja koja funkcionira temeljem slobodnih i demokratskih izbora. Dakle, spravom se može reći dok god se ne ispuni ta praznina u izbornom zakonu, da Bosna i Hercegovina nije niti slobodna, niti demokratska zemlja. I to zapravo ako znamo da se već niz godina, gotovo dva desetljeća, taj federalni dom naroda, klub Hrvata, popunjava protuustavno, mi možemo slobodno reći da recimo pa barem 15 godina da Bosna i Hercegovina nije ni slobodna ni demokratska zemlja. Mi ona to nije uopće, ona je protektorat, ima suverena viskoga predstavnika, nije važno, Ali govorim u ovom kontekstu slobodno možemo reći da nismo slobodni i da ne živimo u demokratskom sustavu. Mi često se priča o tom klubu Hrvata, u Federalnom domu naroda, ne ne uopće se klub Srba i klub ostalih, oni se tako. uopće ne spominju, a njih također popune ljudi koji su zapravo izabrani glasovima drugog, na, drugog tako, naroda. Nisu autentični zbaš, predstavnici tako, nisu autentični. naroda kojeg bi trebali predstaviti. Da, e, zašto je sad to sve važno? Ja mislim da početak rješavanja problema mora biti u tomu da se uspostavi napokon veza između puka, dakle birača i ljudi koji su u vlasti. Trenutno ta veza ne postoji, ta je veza raskinuta. E, Dakle, bošnjačka politika se trudi ovladati nekakvim pozicijama, nekakvim pozicijama i unutar institucija i samim institucijama. U toj želji ona a, i istiskuje a, ljude koji su bili legalno, legitimno izabrani i postavlja ljude koji su izabrani nelegitimno, poput recimo Željka Komšića. Njegov izbor je nelegitiman, čak i nelegalan, protustavan. Sada to, to je samo najveća razina koju mi vidimo, ali toga ima posvuda. I dok su oni zabavljeni time, niko nikomu ni zašto ne odgovara. Dakle, političari rade, evo recimo, građani Bosne i Hercegovine, hrvatske nacionalnosti, nit koga mogu izabrati, nit koga mogu smijeniti. Da bi, I onda kako, što bi bili političari odgovorni? Što bi bili odgovorni? Ako ih nema, tko pozvati na odgovornost? Tako. I tu pogotovo prvi element koji je pomeni izvor svih toksičnosti u tome odnosu između naroda, između građana hrvatske nacionalnosti i hrvatske političke elite je ta kada vi date neku konstruktivnu kritiku, dakle nije neko puko baljezganja i prazna galama, konstruktivna kritika, onda se to svaća kao osobni napad. Ne, zato što politika je sva politika, personalizirana. Politika javno djelovanje. Čim ste javna osoba, čim ste prihvatili neku neku dužnost i ne možete očekivati da ćete sjediti u parlamentu četiri godine da uopće ne progovorite, ne artikulirate interese naroda koji vas je izabrao, ne radite svoj posao, a vi taj posao svaćate kao posao nekom javnom poduzeću i to svaćate na onaj najprimitivniji, najprizemniji način. I vi se uvrijedite. I tako se ne može ići naprijed. Ono, kako bi to po mom vidu trebalo funkcionirati, da se svaka konstruktivna kritika uvaži. I ako nešto u tom sustavu ne funkcionira i ako postoje neke uh, uh, utemeljene kritike, nije važno od koga dolaze, nije, nije važno sam to rekao ja ili bilo ko drugi, da se onda neke stvari trebaju ispraviti. I samo na taj način se može uh, i tako i demokratski sazrijevati, tako bismo i kao narod imali političku bolju poziciju i samo bismo tako zapravo i bili u stanju o, isporiti se za svoje interese na kraju krajeva. I ono, mislim da je ključ onoga o, što ste rekli malo prije, ne samo da je kom, da je nelegitiman, to znamo, niz godina. Međutim, ono novo novost koju je donijela o, odluka Ustavnog suda u predmetu Ljubić je da se posredno može iščitati da je njegov izbor i protuzakonit i protustavan. I mislim sad, ako se vratimo na ovaj zagrebački susret, da je uzetno važno što je Zoran Milanović zapravo jedini čovjek, jedini političar u Republici Hrvatskoj, koji je zapravo rekao tu tezu. Ako se sjetimo predzborne debate njega i Kolinde Grabar-Kitarović, ona je rekla, komšć je nelegitiman, ali legalno izabran. Nije legalno izabran. Protuzakon to je izabran i protustavno je izabran. I vrlo je dobar znak da je Zoran Milanović temeljito poznaje odnose i da govori tu tezu, iznosi je javni prostor, jer on je i protuzakonito i protuustavno, ali mislim ono što bi se trebalo promijeniti je da i dužnostnici HDZ-a Republike Hrvatske prate taj primjer, jer oni konstantno ističu samo ovu nelegitimnost, dok je zapravo daleko skandaloznije to da je i protuzakonito, protuustavno, protudejtonski i da je zapravo na kraju krajeva kršenje međunarodnog prava. Možda upravo tu treba tražiti uzroke uh, ove pasivnosti uh, građana hrvatske nacionalnosti u Bosni i Hercegovini u političkom smislu, što smo na početku ovog razgovora govorili. Ako ne mogu ni na šta utjecati, dakle mogu se samo živcirati, ako to pratim, ali ne mogu zaista utjecati, glas na izborima moj ništa ne znači jer je raskinuta veza između institucija i mene kao, kao građanina, šta ću onda ja to uopće pratiti? Ide malo, radije se posvetit ću se sportu, pratit ću sport ili šta ja znam šta Ljudi veći. su okupljeni prije svega egzistencijalnim stvarima, oni koji imaju vremena prate politiku i nažalost većinom samo gube živce i to što ste sada rekli, te neke taj neki ovaj, tok misli je zapravo prisutan kod većine, kod nije većine, ali dobrog dijela hrvatske nacionalnosti, na kraju krajeva dobijete osjećaj da ne možete utjecat na političke dobijete procese. Dobijete osjećaj čak, da je država Bosne i Hercegovina neprijatelj. Tako, vaša domovna vlastita da vam je neprijatno. I ne možete I u dobroj se, mjeri se, i, jest. i ne možete se emotivno povezati sa jednim takvim sustavom gdje se vama prava oduzimaju, a vi ste ih dogovorili, i gdje vam se na brutalan način krše i gazi vaša izborna volja, plačkaju vaš novac i tako dalje. A mislim, ključ svega je to protustavno djelovanje. I jedna zanimljiva situacija se dogodila u, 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 u Izraelu, gdje na jedne izbore se kandidirala tada socijalistička lista, ali koja je u svom programu i svom djelovanju negirala pravo uh, židovskom narodu da ima državu i negirala pravo postojanja države Izraela. I onda je postalo neko povjerenstvo koje je formirano, koje je zapravo zabranilo rad uh, toj organizaciji, toj političkoj stranci, zato što je njen program, njeno djelovanje zapravo direktno usmjereno protiv uh, temelja te države, odnosno protiv iz uh, Izraela nema ustav, ima neke temeljne zakon, ali je direktno protiv toga demokratskog poredka na način kako je uspostavljen. Potom se ta stranka žalila vrhovnom sudu i oni su im rekli da kre, ok, to je demokratski postupak imati, uh, kandidirati se na izbor, ima takav stav, ali ako je taj postupak i taj stav uh, direktno suprostavljen temeljima uh, ove zemlje, demokratskog sustava koje, unutar kojeg se kandidirate, onda se ne možete naticati. I u tom smislu bi se mogla povući paralela recimo bili se trebalo Demokratskoj fronti za brancu djelovanja u političkom životu Bosne i Hercegovine bili Željku Komišću treba trebao biti smijenjen na način na koji su mnogi drugi politički dužnostici ranije smijenjeno čak na temelju nekih indicija na temelju neke e, optužnice ali na temelju stvari koje nisu bile formalno pravno koje nisu bile pravosnažne Dakle, tako su se neka smenjivali e, političari, a danas imate simbol kršenja Ustava, simbol kršenja konačnice međunarodnog prava, koji dan danas i u programu, i u svom djelovanju, e, zapravo svojom retorikom i svojim dijelima, direktno radi protiv e, Ustava Bosne i Hercegovine. To ne samo protiv Ustava, već protiv vrhovnog načela toga Ustava. I onda stvarno treba postaviti pitanje, e, bili se recimo DF-u i Željko Komšiću trebalo za sudjelovanje u političkom životu BiH. A s obzirom na posljednje izjave Bakira Izetbegovića, jednako bi se moglo postaviti i za njega i za stranku demokratske akcije koja je slične stvari zapravo obznanila u svom programu na zadnjoj stranačkoj konvenciji. SDA to puno kraće vremena otvoreno govori DF to zapravo od svojih samih početaka. Još i SDP kad je, kad je bio SDP u SDP-u otprilike ta priča pričana. Dolaze nam lokalni izbori, posebno izbori u Mostaru. Mislišli da će nakon izbora, ajde, fokusirat ćemo se na Mostar, da će u Mostaru išta biti drugačije? Ne želimo ovdje, ovaj, možda sam tako postavio pitanje, ne želimo sada širiti neku, depresiju, pesimizam, ono koja god je vlast sve vas da isto treba izaći na izbore, treba glasovati, ali s obzirom na, na to da godinama nije bilo izbora, da zapravo mi ni ne znamo ne znamo ljude koji su u ovom gradu zapravo sada bave politikom koji će postati vječnici. Ja sam pogledao te liste. Većina nepoznatih imena. Ne prepoznajem, neću reći skoro nikoga, ali vrlo malo njih. Pa ja mislim da je prije svega dobro što će građani Mostara imati priliku, odnosno mogućnost utjecaja na, na, na razvoj svoje lokalne sredine. Znači to je prvi predvijet da biste uopće mogli, ovaj, da biste išta mogli radi u gradu, jer to sad je takva situacija bila, koje je odgovora nije nitko i samim time to je onda pasiviziralo i političke stranke i građane. Mislim da će sada, da nakon izbora, mislim da će morat biti bar za nijansu bolje, da će se morat neke stvari kretati naprijed Jer opet, bez obzira ovo malo prije što smo govorili da su građani nezaaktivni, a jesu, da će u jednoj ovakvoj sredini ipak bi trebala postojati određena razina političke odgovornosti da se to kreće, da se nešto kotrlja, da se nešto radi. Znači, mora će biti i u najgorem slučaju će sada građani imati mogućnost utjecaja na političke procese u svojoj lokalnoj sredini. To je svakako pozitivno. Na koji način će to iskoristiti političke stranke, i građani samog grada Mostara. To ćemo vidjeti, to ovisi i o građanima Mostara i o političkim strankama, ali barem sad imamo mogućnost utjecaja. A ono što je najveća opasnost nekoj uh, budućoj paralizi Mostara, ali tako dalje, što bi Mostar vrlo lako mogao postati kolateralna žrtva stvari, nekih stvari koje se događat i na državnoj razini, ali i, i, i u samom gradu Mostaru znamo da ćemo imati mehanizme, neću reći blokade, ali neke mehanizme koje bi mogli žestoko osporiti neke procese, tako da ako bude pameti, izrelosti i osjećaja za potrebe građana prije svega, ja se nadam tom scenariju da će biti tako i da će ovaj grad konačno krenuti bolje, jer realno Mostar, Mostar to i zaslužuje. Ono čega ja se bojim je da će na izborima i u kampanji i u onome prvom postizbornom razdoblju u razoblju dok se bude trebao izabrati gradonačelnik u gradskom vijeću, da će dominirati nacionalne teme. To smo već do sada mogli vidjeti. A to se već vidi. Da, to smo već vidi uh, probosanske snage. Probosanske snage u Da, da se, ali ono... Sam sebe, sebe tako nazivaju, imaju pravo se nazivati kako god žele, meni to nije sporno. Ne, uh, dakle, oni su već počeli sa kampanjom uh, koja je... Čisto nacionalna, ništa drugo, nikakav projekt za grad, šta ćemo s cestama, šta ćemo sa zelenim površinama, šta ćemo sa komunalijama, šta ćemo sa neretvom, šta ćemo sa kolektorma, proti štačima, šta ćemo sa aerodromom, šta ćemo sa zbilo čim. Dakle, do sada što smo čuli je samo nacionalna priča. I bojim se da kako vrijeme bude prolazilo do 12. mjeseca, da će ona biti sve snažnija i snažnija da će doći u jednom trenutku da se više ne može ni zaustaviti. Biće tu drugih aktera koji će pokušavati pričati neku drugačiju priču, razumniju priču, ali bojim se da u će teško dolaziti do izražaja. Neće dolaziti do izražaja, na kraju krajeva nikoga to neće brigati. Mislim da je to uvjetno rečeno prokledstvo mješoviti sredina, ono su da je to posljedica toga što je Dejtonski sporazum, oružani sukob, premjestio u političku sferu. I danas se taj rat vodi političkim sredstvima u političkim institucijama i nije zato krivi da je to, nego su krivi politički akteri koji su kreirali takav okvir koji svojim ponašanjem zapravo uh, to rade. I danas, Ali i međunarodni faktor koji je naravno, koji je subjekt, taj, koji je, koji je skroz, koji danas, je, nametno, je to, danas su to različite stvari, izvorni Dayton i ovo danas ništa imamo, naravno, to nema naravno, veze jedno s drugim. Naravno, ali ovaj, što sam mislio reći, uh, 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 premjestio je dakle sukob u političku sferu i to je zapravo, da rekao sam prokljestvati mješoviti sredina, i ako analizirate javni diskurs, onda možete primijetiti da se zapravo uh, na, u, na prostoru tih nacionalno mješovitih sredina zapravo koristi neka retorika koja je koja bi bila uh, prikladna i koja bi bila uh, koju zapravo možete vidjeti u oruđanim sukobima. I zapravo se lokalni e, izbori u takvim sredinama mješovitim doživljava kao osvajanje teritorija, kao da je vrijeme oružanog sukoba. I tu uopće, nije, gotovo uopće da nije važno, ne radi se o osvajanju povjerenja birača za bolje sutra, nego o osvajanju teritorija. I to je neki diskurs koji prevladava u takvim sredinama i mislim da će onaj fenomen se ponoviti izbora kao popisa stanovništva i opet neki zato krive Dejtonsku luđačku košulju, ono nema pojma. Međutim, ono što malo ljudi zna i što treba više artikulirati u javnosti je da je na izborima za Bosanski sabor 1910. godine, potom i na skupštinske izbore 1923. godine, da je zapravo tada započeo taj proces, odnosno fenomen, izbora kao popisa stanovništva i tada ste zapravo svaki segment, bošnjački, hrvatski, srpski, je zapravo dobio onoliko glasova, gotovo identičan udio glasova, koliki je njegov udio u popisu stanovništva, u ukupnoj strukturi popisa stanovništva. I to je zapravo to je zapravo neka zadatost i to je nešto što je imanentno podijeljenim društvima, to se sigurno neće promijeniti u nadolazećem periodu i ne može se promijeniti ako ne primjenjujete onu politiku akomodacije, da vi neke stvari stavite iza sebe i da ste vi iskreno usmjereni izgradnje nekog zajedničkog života, nekog zajedničkog okvira koje bi, u kojemu bi svi ti segmenti tu neku cijelinu osjećali svojom. Ako jedan segment svoju volju nameće drugim segmentima, onda je logično da taj segment ne može, taj sustav i to ustrojstvo da ne može, da ne može osjećati ni prevrženost, niti bilo kakav emotivni naboj uh, prema tome sustavu i onda je logično zašto, zašto Hrvati danas uh, ne osjećaju nikakvu prevrženost Bosni i Hercegovini, već sve više se i govori i postoji taj neki sentiment Hrvatske republike Herceg-Bosne. I ono što je zapravo pomeni naj, najviše poražavajuće u cijeloj situaciji, što ste recimo još 1910. godine ste imali institucionalizirane mehanizme zaštite kolektivnih prava. Dakle, 1910. godine, rekao sam u uvodu, vi ste u tada tome Bosanskom saboru, imali ste tročlano predsjedništvo, tročlano predsjedništvo sabora. I ta tri člana su morala dolaziti iz, tada se tako definiralo, tri glavne vjeroispovijesti zemlje. Onda tada, ako ste uh, odlučivali taj sabor o pitanjima koji su vitalni za ove segmente, tada se govorilo o stvarima bogoštovlja, onda bi za takvu stvar, da bi stupila na snagu, moralo glasovati četiri petine zastupnika, je moralo biti nazočno i od te četiri petine trebale su dvije o, trećine podržati neki predlog da bi on stupio na snagu. I u svim tim institucijama, tada još za doba Austro-Ugarske, uvažavalo se načelo proporcionalnosti, odnosno razmjernosti. I dakle, ta kolektivna prava za koje danas uh, neki ignoranti, neznalice govore u konstitutivnost da je to neki uh, sovjetski model, da je to neka njihova izmišljotina komunistička, nemam pojma, zapravo ovo direktno povrgava tu tezu, jer kolektivna prava nisu nova. Dakle, još 1910. smo imali uh, mehanizme zaštite ti segmenata, a danas, znači više od 100 godina nakon, ona se grubo krše i još uvijek se ne uvažava više nacionalna priroda ove zemlje. I mislim da je to korijen svih problema. Međusobno uvažavanje i poštivanje sigurno jest ovdje najpotrebnije i put, put ka izlasku iz ove situacije u kojoj se svi skupa nalazimo. Martine, hvala ti lijepo na gostovanju u podcastu Bura. Hvala te Jure na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo i evo ako nisi ti, mogu ja pozvat gledatelje, dakle pretplatite se na kanal Bura, nećete poželjiti. Hvala ti lijepo. Hvala ima što ste bili s nama, vidimo se uskoro.